Nema razlike između konzumiranja manje i veće količine alkohola. Sve je zabranjeno. Znači, sve je zabranjeno. U tom pogledu je, znači, zabrana došla. Jer ko je tako, u manjim količinama konzumira alkohol, on će konzumirati u većim. I to je sedu zaraja. To je preventivno pravničko sankcionisanje, zatvaranje puteva šaru. Jer ko pije jednu čašicu ujutro, on će popiti u podne jednu i na večer jednu i drugog će dan ostaviti pijen. No tako. Ne, to šerijata te puteve znači da tada. Kaže poslanik sa osvijem u hadisu, Abdullah ibn Amra, radijallahu anhuma, kaže kulu muskirin haram, oma eskere kethiruhu fe kaliruhu haram. Kaže, sve što opija je zabranjeno, a kaže, sve što opija u velikim količinama i u malim je haram. Pivo, može li opiti u velikim količinama? Može, tako. Znaš što ova sad specijalna pivo što ima kanisteri po 5 litara. Nekada su ljudi pili pivo, one male, one piva nosile mala u džepu. Danas se pije pivo od par litara. Ali te ne može opiti jedna čašica mala. Jedna mala čašica te ne može opiti. Ali te može opiti velika količina. Pa ne može čovjek kazati, ne, izvini, molim te. Haram je da se ja opijem, a ovo ne može opiti, pa popijem. Kažemo, to je pogrešno, jer se u hadisu kaže sve što opija u velikim količinama i u malima je šta? I u malima je zabranjeno. I u malima je zabranjeno. I kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu, kul muskin al haram, voma esker al farku, minhu fe milu al kefi minhu haram. Kaže, sve što opija je haram, a kaže što opije je al fark. Al fark je mjerna jedinica, koja je bila poznata kod njih. To bi kod nas bilo nekih 40-50 kilograma ili litara, hajde da kažemo tako. Sve što opije 40 kilograma ili litara kada bi čovjek popio, kaže i šaka toga je, šta? Čaša toga je haram. Hadis, subhanallah, univerzalna, znači, i kako insan se opusti se jednostavno i tako se rahat, znači, osjeća kada sluša hadisa Allahov poslanika, sa osrme, koji, znači, definisali, jeli, halal, jeli, i haram. Pa je to, znači, zabranjeno.